Vraća se pozadi i Tabaković. Blizu je tu Jokić, 2-2, praktično na ivici kaznenog prostora Zemuna. Novi šut, kakav gol! Izjednačenje Loznice, 62. minut. Bio je pomalo zaklonjen vidik golmanu Živkoviću koji nije uspeo da reaguje na najbolji mogući način, ali zaista precizan udarac. Strelac je Miloje Jelenić, treći njegov gol u aktualnoj sezoni Prve lige Srbije, ali zaista izuzetno efektan ovoga puta. Dvojica igrača sa jedne i druge strane koja su i donela prva uzbuđenja na ovom meču kada su šutirali po prvi put u protivničke golove, sada upisuju na kraju ipak pogodak. Dakle, i Stojanović i Jelenić na drugoj strani, ali dva gola koja smo videli u svega 2 minuta razmaka. Purtić. Ade Rodžu. Još jednom izlazi na Megdan Kadijeviću. Ulazi u sredinu Ade Rodžu. Može biti opasno. Petrović šutira. Kakav gol! 82. minut. Preokret na gradskom stadionu u Zemunu. Maestralan pogodak koji tu sada proslavlja sa igračima sa klupe i uopšte pomoćnicima trenera Dejana Nikolića. Strašan gol zaista koji je postigao Vladimir Petrović. Ušao je sa klupe i postigao izuzetno efektan gol nekadašnji fudbaler Radnika iz Surdulice, ali uspio na kraju da načini prekršaj fudbaler Zemuna. Još jedan pogodak, zaista izuzetno precizno. Nekih 17 metara stvorio je prostor Petrović i pogodio mrežu golmana Živkovića po drugi put na ovom meču.